Sveti Ćiril Jeruzalemski. Sveti Ćiril Jeruzalemski bio je biskup Jeruzalema i crkveni naučitelj. Rodio se oko 313. godine u Jeruzalemu ili u blizini Cezareje u kršćanskoj obitelji. Izvrsno je poznavao Sveto pismo i dijela crkvenih pisaca. Zaređen je za svećenika 334. godine u razdoblju oštrih teoloških rasprava te političkih i crkvenih sukoba. Ćiril je 351. godine postao biskupom Jeruzalema. Protivio se naučavanju Arijevaca, a arijanski je biskup Akacije iz Cezareje oklevetao Ćirila i optužio ga da je prodao dragocjeni crkveni pali. Prognan je u Tars, današnju Tursku, 358. godine, gdje je svojim djelovanjem i propovjedanjem pridobio naklonost vjerničkog puka i biskupa. U progonstvu je proveo 16 godina. U Jeruzalem se vratio 378. godine, a na drugom općem saboru u Carigradu priznata mu je pravovjernost i zakonitost. Bio je vrstan vjeroučitelj i proslavio se svojim katehezama, odnosno 23 kateheze i jednom predkatehezom, u kojima je razvio i protumačio vjerske istine i nauk o tri važna kršćanska sakramenta – krštenju, potvrdi i euharistiji. Sveti Ćiril preminuo je 386. godine u Jeruzalemu, a papa Leon XIII. Proglasio ga je crkvenim naučiteljem. Posvećene su mu mnoge župe i crkve u svijetu.